ukazujući na značaj imunizacije kojim se stvara zaštita od virusa korona, posebno u tako velikom sistemu kao što je javno preduzeće EPS, vršilac dužnosti direktora Milorad Grčić je primio vakcinu na Beogradskom sajmu. Zajedno sa direktorom vakcinu je primio i deo rudara koji se odlučio za imunizaciju vakcinom Sinopharm. Direktor EPS-a istakao da se osjeća dobro. Odlično, Bogu hvala, i ono što je meni najvažnije danas i što želim da naglasim jeste da je ovo borba za živote. Borba za živote građana Srbije, i u toj borbi predsjednik Vučić je dao prioritet rudarima Elektroprivrede Srbije. Dakle, danas su ovde rudari iz rudarskog basena Kolubare i rudari iz površinskog kopa Drvno u Kostolcu. To su dva rudnika u okviru Elektroprivrede Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić me je pre nekoliko dana lično pozvao, naredio mi da organizujem rudare, rekao je Mićo, rudari su prioritet za našu zemlju, odatle kreće proizvodnja struje, moramo njima da brinemo, a bez struje svima je nama jasno, ne rade ni bolnice, ne radi ni jedna ustanova, ne rade škole, nema lečenja, nema ničeg. Dakle, ja sam zbog toga veoma srećan, igrom slučaja primili smo kinesku vakcinu, meni je potpuno svejedno koju bi vakcinu primio, još uvijek nemam preko 60 godina, pa da moram da vodim računa o ograničenju, rekoše mi da jedna vakcina ima to valjda ograničenje. Dao bih sebi slobodu da prokomentarišem i ove zle jezike koji pričaju protiv vakcine. Dakle, ja nisam lekar i ne mogu sa stručnog aspekta da pričam o tom, ali zahvaljujući pronalasku same vakcine, mnoge bolesti su iskorenjene. Možda današnje čovečanstvo, da vakcina nije korišćena u prethodnim vekovima, možda današnje čovečanstvo ne bi ni postojalo ili ne bi postojalo u ovom obliku. Dakle, ovo je borba za živote građana, samim tim to se reprodukuje i na ekonomiju, i zahvaljujući borbi predsjednika Vučića, Srbija je u samom svjetskom vrhu što se tiče procenta vakcinisanih ljudi. Ja sam zaista zahvalan i zahvaljujem se u ime svih rudara Elektroprivrede Srbije, Kolubare i Kostolca. Odziv rudara je odličan i prioritet imaju najpre zaposleni u proizvodnji, rekao je direktor Grčić. Odziv je odličan. Odziv je odličan u početku, kada je oni prvi dani, kada je tek počela vakcinacija, ljudi su se malo raspitivali kakva je koja vakcina, međutim, nema nikakvih problema, danas je prvi dan vakcinisanja rudara ovde na sajmu. Nastavljamo i sutra u istim terminima, sve dok se svi ne vakcinišu. Onda idemo na termosektor, dakle kompleta proizvodnja unutar Elektroprivrede Srbije, i onda na sve zainteresovano iz EPS-a, iz Elektroprivrede Srbije. Dakle, još jednom, ispred Elektroprivrede Srbije, ispred rudara, ispred proizvodnje, zahvaljujem se predsjedniku Aleksandru Vučiću na ovom. Vakcinacija je, kako je istakao Milorad Grčić, važna i zbog ekonomije, i dodao da je, zahvaljujući borbi predsjednika Vučića, Srbija u svjetskom vrhu što se tiče procenta vakcinisanih ljudi.